Plaketa je izraz zahvalnosti za pomoć članovima Down sindrom centra i njihovim porodicama za njihovu međunarodnu i društvenu vidljivost kao i njihovo uključivanje u sve sfere života. Također ovo priznanje dodijeljeno i za veliki doprinos u borbi protiv stigme poručili su predstavnici Down centra. Dobili smo zaduženje, međunarodno zaduženje od osoba sa Downovim sindromom iz Austrije, Norveške, Srbije i Crne Gore, također ispred naše Republike Srpske, da uručimo povelju zahvalnosti čovjeku koji je već dugi niz godina sa nama i uz nas, čovjeku koji je formirao prvi fudbalski klub u Republici Srpskoj, osoba sa Downovim sindromom, također prvi ženski fudbalski klub, čovjeka koji je zajedno sa predsjednicom Republike Srpske 2019. godine organizovao prvi let avionom osoba sa Downovim sindromom i 8 dana boravka u Beogradu, čovjeka koji je zajedno sa svima nama i uz nas u borbi protiv stigme. Đajić, koji je ambasador osoba sa Down sindromom, rekao je da ovo priznanje za njega ima poseban značaj jer dolazi od iskrenih prijatelja. Primao sam mnoga priznanja, ordenje, plakate, ali uvijek ovako volim kad moji prijatelji mi donesu svoj poklon, naročito što su oni radili, na ovom poklonu su otisci njihovih šaka i to će zauzeti posebno mjesto u mom kabinetu. Imam potrebe da kažem da ja više, da oni meni pomažu više nego ja njima u tom transferu našem koji već postoji duže vrijeme. Ja sam naučio puno od mojih drugara. Naučio sam da sam prvo, da smo mi svi, a i ja, limitirani, da imamo određene i mogućnosti, mane, vrline, kvalitete, a isto tako naučio sam ono što najbitnije i to, evo, preporučujem i poručujem svim našim gledaocima da nauče, da uživaju u onom što imaju. Zbog svega što je učinio, Đajić treba da bude primjer drugima da daju doprinos da osobe sa Down sindromom u skladu sa svojim mogućnostima žive normalan i ispunjen život i da ne budu marginalizovani, poručili su iz Down sindrom centra Banja Luka.